Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Nina Hođić, a iz večerašnjeg OB Ninfa izdvajam. Sve više pacijenata sa teškom kliničkom slikom u bolnicama nedostaje prijeko potrebnog medicinskog kiseonika. Rat oko nabavke vakcina za federaciju se nastavlja. Federalna vlada optužuje Zavod za javno zdravstvo, Zavod odbacuje optužbe. Večerašnji gost OB Ninfa Damir Marjanović govori o mini lockdownu u kantonu Sarajevo, nabavci vakcina i PCR testovima. Mjere pooštrene i u Banja Luci, grad pred zatvaranjem. U COVID bolnicama širom Bosne i Hercegovine sve više pacijenata sa teškom kliničkom slikom čije liječenje je nemoguće bez uključivanja medicinskog kiseonika.